Za popisivače u Vranju vlada veliko interesovanje, tako da za jedno mesto konkuriše 4 kandidata. Mogli su da se prijave punoletni građani, zaposleni ili nezaposleni, oni koji imaju najmanje treći stepen stručne spreme, zatim studenti i penzioneri. Usled promene samog procesa popisa u odnosu na prethodni iz 2011. godine, kompletna procedura je pojednostavljena, a kandidate je očigledno privukla i zarada koja će prema najavama nadležnih u proseku iznositi oko 60.000 dinara. Testiranje koje je danas počelo trajeće 3 dana i kroz ovaj proces će proći 407 izabranih kandidata za Vranje i 43 za gradsku opštinu Vranjska Banja. Od toga na obuku će biti poslato 145 kandidata za Vranje i 23 za Vranjsku Banju. Kako je broj zainteresovanih veliki, ima prostora da se izaberu kvalitetni popisivači, kaže načelnik gradske uprave Dušan Aritonović. Što se tiče testiranja, ona se samo sastoji u proveri poznavanja rada na računaru, s obzirom da smo mi u odnosu na prethodni popis, sada je sve to digitalizovano, podaci se direktno unose u program, u aplikaciju na laptopu, tako da nemamo ono klasičnog pisanja tamo na terenu i to je čisto neko elementarno znanje poznavanja rada na računaru. Preliminarne liste testiranih će biti objavljene u subotu 20. avgusta u 16 časova, nakon čega će za izabrane biti organizovana stručna obuka. Imaće petodnevnu obuku koja će početi 29. avgusta. Ona će biti održana ovde u Vranju kao i u Vranjskoj Banji. Imaćemo jednu grupu koja će raditi u Vranjskoj Banji. Prethodno je tokom jula bio organizovan izbor instruktora koji će pratiti i kontrolisati rad popisivača na terenu. Angažovano je 20 instruktora za Vranje i 4 za Vranjsku Banju. Popis stanovništva, domaćinstava i stanova je najkompleksnije i najznačajnije statističko istraživanje koje se sprovodi svakih 10 godina. U Srbiji ga realizuje Republički zavod za statistiku u periodu od 1. do 31. oktobra i bit će angažovano ukupno 15.000 popisivača. Prvi rezultati očekuju se mesec dana nakon završetka popisa.